Dobrodošli nazad na kanal Dnevna drama. Kao i svake nedjelje, nominacije u Parovima su bile uzbudljive, a najluksuzniju vilu na Balkanu napustila je Angela, koja se odmah sutradan uputila u Makedoniju. Sada su poznate i nominacije od strane gledalaca, ali i od strane produkcije. Gledalci su nominovali Milutina Radosavljevića Milija, koji je imao najviše negativnih glasova na tabeli. Parovi su nominovali Milojka Božića, a na kraju se oglasio i Merlin. On je nominovao Nadu Rakovački, Slađanu Petrović i Teodoru Čalarević. Inače, u ovoj ekipi najugroženiji jesu upravo Teodora i baka Nada, ali isto tako ostaje nam da vidimo da li će do kraja ove sedmice biti još neko nominovan i ko će na kraju da napusti vilu Parova kada se glasanje završi. Pratite naš kanal i dalje za sve najnovije vijesti sa estrade i svijeta realitija svaki dan.